Čeba, jel? Čebo, vrati se na isto polo... Ode, gdje si bio, vrati se ponovo na isto mjesto, Čebo, prijatelji. Ikeljić, Iso, kaže Iso Asami, 2. januar, dobro mi došao 2025. ove godine je pijači, prošle godine je bilo dobro, ove godine ću ići najbolje i najjače. '36. ne zaboravite, Server Karić i njegov babo Mersad, Putović i Zenica, ponovo se tradicija vraća. Pošalji mi poruci, Servere, Parve. Kod svojih bikova na drugi par majdanci kod svoga stršina i kumovi vijekoj semi kod svoga guluba. Danas dosta publike došlo iz Hercegovine na čelu sa Nano Brašnjarevićem, Nano legendo Hercegovine i šire. Velika podrška je stigla. Ali kaže, Paško moj brat i Jule, premašit će Edina, još malo pali da premaš Edina Pašovića. Je li gotovo? Šaroga, je li tako? Vraća i...